Reprezentativka Srbije u rukometu, Somborka Kristina Liščević, koja igra poslednje godine u Rumuniji, poslednjih dana je privukla pažnju youtubera širom Evrope objavljivanjem muzičkog spota kojem peva i igra zajedno sa devojkama iz rumunskog kluba. Poznato je da je Katrina jedno vreme na početku pandemije koronavirusom boravila u rodnom Somboru i tu se bavila poljoprivredom, volontirala u Crvenom krstu i uz to svirala gitaru, pevala i komponovala pesme. Uz špansku rukometašicu Mireju Gonzales koja je režirala spot za pesmu I am gonna win, pobediću, i muzičku podršku benda Lee Music, objavljen je spot na youtube o kojem sada priča cijela rukometna Evropa kao i ljubitelji dobre muzike. S obzirom na to da je sljedećeg mjeseca planirano Evropsko prvenstvo za rukometašice u Danskoj, Kristina šalje jasnu poruku svima u vezi nastupa naše reprezentacije. A sljedeće godine srpske rukometašice kreću i u kvalifikacije za olimpijske igre. Pa nadajemo se da ćemo ih gledati i u Tokiju.